Rite Ugljevik je dobio novu mehanizaciju vrijednu 7,2 miliona maraka. Kupljeni su novi damperi nosivosti 110 tona koji u toku godine mogu prevesti 1,5 miliona kubika čvrste mase na kopu Bogutovo selo. To je nastavak obnavljanja mehanizacije u ovom energetskom gigantu. Četiri nova dampera Belaz od danas će olakšati rad rudarima na kopu Bogutovo selo Ugljevičkog rudnika, ali i povećati bezbjednost u proizvodnji. Daleko tehnološki naprednije mašine, znači posjeduju bolje osvjetljenje za noćni rad, posjeduju daleko udobniju kabinu, jednostavniju za rukovanje. Dakle, na nivou godine ovi damperi mogu da prevezu oko 1,5 miliona kubika čvrste mase, što u dijelu proizvodnje je negdje oko 10-15%. Uskoro se očekuje nabavka utovarivača i turnodozera. To je kontinuitet u poslovanju ovog energetskog giganta. Realizujemo još neke investicije, kao što su procedura, istina ona je u samom početku, procedura za nabavku polumobilne sekundarne drobilice. Ta investicija je negdje oko 4 miliona i 300.000 maraka. U prvih pet mjeseci skinuto je 3 miliona kubika čvrste mase i 800.000 tona uglja, čime je ispunjen plan za taj period ove godine. Plan je ostvaren uprkos činjenici da su imali više od 40 neradnih dana zbog padavina. Da bismo to sve mogli da ostvarimo i postignemo ovakve rezultate kakve postižemo, neophodno je da u kontinuitetu obnavljamo opremu, da imamo adekvatnu opremu što se tiče za održavanje trasa, pripremu trasa za bagere, za iskop rude. U Rite Ugljeviku toku je gradnja servisnog objekta koji će omogućiti bolje uslove za elektromašinsko održavanje.